Poštovani gledaoci, dobroveče. Ovo su gradske vijesti radio televizije Slobomir, a na početku pregled tema dana. Grad Bijeljina isplatio je sembirskim poljoprivrednicima 170.300 konvertibilnih maraka posticaja za prošlogodišnju proizvodnju, a u zavisnosti od dinamike priliva sredstava u budžet fonda isplate će biti nastavljene i u narednom periodu. Predstavom komedije Ometena u razvoju počelo sa radom dugo očekivano gradsko pozorište Sembirija. Nakon dva vrlo uspješna izvođenja, novo je zakazano za 12. mart. Srpski pjesnik Ljubivoje Ršumović promovisao je danas u Narodnoj biblioteci Filip Višnjić u Bijeljini svoju knjigu Fazoni i fore 2, rađenu po televizijskoj seriji koja je 30 godina emitovana na Radioteleviziji Srbije. U organizaciji Evropske unije danas u Bijeljini će se održati skup na kojem će vlasti Bosne i Hercegovine prezentovati svoje planove za reformu javnih preduzeća u većinskom državnom vlasništvu. Različiti nivoi vlasti će predstaviti i svoj plan za implementaciju socioekonomske agende za period 2020-2022. godina, a preduzeća u većinskom državnom vlasništvu bi trebalo da budu jedna od tema. Andrew Jewell, stalni rezidentni predstavnik Međunarodnog monetarnog fonda u Bosni i Hercegovini, kaže da njihova misija u Republici Srpskoj i Brčko distriktu počinje ove sedmice, a da predloge od strane lokalnih vlasti očekuje na sastanku u Bijeljini. Grad Bijeljina isplatio je sembirskim poljoprivrednicima 170.300 konvertibilnih maraka za posticaje za prošlogodišnju proizvodnju, a u zavisnosti od dinamike priliva sredstava u budžet fonda, isplate će biti nastavljene i u narednom periodu. Budžet Agrarnog fonda za 2019. godinu iznosio je 1.100.000 konvertibilnih maraka, a isti iznos je predviđen i za 2020. Finansijska podrška za poljoprivrednike Sembirije isplaćuje se prema pravilniku o načinu i uslovima podsticaja u poljoprivrednoj proizvodnji, a program korišćenja sredstava usvaja se svake godine u Gradskoj skupštini. Mi smo u proteklim danima isplatili jedan dio podsticaja, znači nismo kompletan iznos što smo bili dužni, znači jedan dio koji se odnosio na organizovani otkup voća i povrća, zatim za podršku plasteničkoj proizvodnji i navodnjavanju i jedan dio podrške stočarstvu, znači vlastiti uzgoj junica. Također smo isplatili i regres kamata krajem januara. Isplatili smo negdje oko 170.000 konvertibilnih maraka, s tim da je se na organizovani otkup odnosilo negdje oko 79.400 konvertibilnih maraka, zatim za podršku stočarstva vlastiti uzgoj junica negdje oko 35.600 konvertibilnih maraka, zatim za podršku plasteničkoj proizvodnji i navodnjavanju oko 32.000 konvertibilnih maraka i regres kamata negdje oko 22.300 konvertibilnih maraka. Interventni otkup tovne junadi na području Sembirije, koji je subvencionisao grad Bijeljina, završen je i do sada je otkupljeno 351 grlo prosječne težine 620 kg. Grad Bijeljina je odlukom o subvenciji u iznosu od 50 feninga po kilogramu žive stoke obuhvatio male proizvođače koji imaju do 10 grla, a koji se nisu našli na evidenciji resornog ministarstva i Agencije za agrarna plaćanja. Kad je vlada izašla sa mjerom interventnog otkupa, mi smo imali veliki broj pritužbi od strane poljoprivrednih proizvođača iz razloga ovih manjih poljoprivrednih proizvođača koji nisu uspjeli da konkurišu uopšte za posticaj kod Ministarstva poljoprivrede, samim tim ko nije uspio da konkuriše za posticaj kod Ministarstva poljoprivrede, tako nije imao mogućnost ni interventnog otkupa. Samim tim dosta poljoprivrednih proizvođača ima koji znači proizvode do 10 toni grla i također nisu mogli da konkurišu za interventni otkup. Samim tim i gradonačelnik i grad Bijeljina su došli na ideju da postaknu interventni otkup i za sitnije poljoprivredne proizvođače. Gradska uprava grada Bijeljina postigla je sporazum o interventnom otkupu sa ZP Komercom, koji je taj posao obavljao na osnovu odluke Ministarstva poljoprivrede Republike Srpske. Otkup je organizovan na zahtjev proizvođača koji su nakon zastoja izvoza goveđeg mesa i junadi u Tursku trpjeli velike troškove za ishranu već utovljenih grla.
Bijeljinskoj bolnici Sveti Vračevi danas je doniran ultrazvučni hirurški nož, vrijedan 70.000 konvertibilnih maraka, dar porodice Lukić iz Ugljevičke Obreži. Vršilac dužnosti direktora Bijeljinske bolnice Milica Lovrić na svečanoj ceremoniji primopredaje donacije zahvalila je porodici Lukić na njihovom humanom gestu kojim je nabavljen harmonik skalpel. Harmonik nož predstavlja najsavremeniji aparat koji putem ultrazvučne vibracije omogućava denaturaciju proteina u zidu samog krvnog suda i na taj način automatsko presjecanje i koagulaciju, što hirurzima znači veoma mnogo. Skraćuje im vrijeme operacije i boravak u operacionoj sali, smanjuje se i broj bolesničkih dana, kao i broj postoperativnih komplikacija, navela je Lovrić. U ime donatora Miroslav Lukić je rekao da se porodica odlučila za ovu donaciju u bolnici kako bi pomogla svim građanima Semberije kojima je potrebna pomoć. Prva predstava gradskog pozorišta Semberija, komedija ometena u razvoju, oduševila je bijeljinsku publiku dvije večeri za redom u prepunoj sali Centra za kulturu. I publika i glumci su pokazali da ovom gradu itekako treba pozorište i dok se još sabiraju utisci u pozorištu, kažu da su novo izvođenje zakazali za 12. mart. Poslednji pozorišni komad koji izveo autentični gradski ansambl u Bijeljini bila je satira zločina Kozijem ostrvu u Gabetija koju je režirao Dušan Tuzlančić. Gotovo tri decenije kasnije, nakon mnogo neuspjelih pokušaja formiranja teatra, pred bijeljinskom publikom su zaigrali glumci gradskog pozorišta Semberija. Ponovo pod rediteljskom palicom Dušana Tuzlančića, ovog puta tekst Milivoja Mlađenovića, komediju ometenu u razvoju. Kada se završila predstava premijera, mislim da smo se svi osjećali kao neki izduvani balon, da tako kažem, pošto 4 mjeseca smo gradili tu neku tenziju, energiju, pumpali i temperirali formu, što kažu sportisti, da na premijer bude najbolje izvođenje, iako stoji ta nepisano pravo da je premijera najlošije izvođenje neke predstave, ali mi smo se potrudili da to u ovom slučaju ne bude tako, jer je to nešto prvo što se dešava, prva premijera našeg pozorišta i htjeli smo da bude baš onako reprezentativna što se tiče našeg dijela posla, jer svi ostali dijelovi predstave su bili na vrhunskom nivou, počeo od scenografije, kostima, muzike, scenskog pokreta, režije, i onda smo mi glumci imali tu neku, da kažem, unutrašnju teziju i želju da i mi uradimo najbolje što je moguće u tom trenutku. Utisci se još uvijek sabiraju, reakcije pristižu. Ljudi su uglavnom zatečeni, možda i nisu znali šta očekuju ili su dobili nešto izvan njihovih očekivanja, tako da su prvi komentari bili u tom smislu da ne mogu da vjeruju da se to desilo, da su ponosni što neki što nas poznaju i tako dalje. Ali najvažniji efekat koji je, mislim, da je predstava ostavila njih jeste da su se dugo posle toga preispitivali o nekim stvarima, o nekim stavovima životnim, o možda razmišljali i o glumačkom pozivu, o pozorištu kao potrebi u jednom gradu. I to je ono što u stvari mi htjeli da između ostalog ukažemo, da je pozorište jedna potreba koja nije, da kažem, hir, nego jedno smirenje i jedna iluzija koju dođete da kupite sat, dva, tri, koliko traje predstava i koja se poslije drži određen broj dana, možda i mjeseci. Reditelj Dušan Tuzlančić kaže da je po prvi put dobio da radi tekst koji nije sam izabrao, kao i da je bio pomalo skeptičan kada su odabrali njega da radi komediju. Nisam siguran da je komedija senzibilitet blizak meni. S druge strane, ovo je vrlo specifična premijera, znate, jer se njom, ja neću da kažem da ja sad imam nekakav snažan autorski rukopis, ali nek to kaže i publika i kritika, ali ovdje 20-ak godina nije viđeno pravo pozorište. I oni su svjesno sa mnom ušli u taj rizik, a onda se meni javio stepen autocenzure, ipak je to prva predstava, poistovjetit će ljudi moj autorski rukopis sa senzibilitetom pozorišta, što nije dobro.
I onda smo ušli u taj proces na način kako smo ušli. Ima taj jedan čuveni tekst Ive Brešana, predstava Hamleta u selu Mrduša Donja. I ovo je na momente ličilo na Mrdušu Donju. Komedija ometena u razvoju nikog nije ostavila ravnodušnim, a jedna od čestih reakcija i tada ovakvu predstavu nisu očekivali u Bijeljini, ni kada je u pitanju tekst, ali ni gluma, kao i kompletna estetika onog što se na sceni moglo vidjeti. Kad je u pitanju pozorišna estetika, najlakše je napraviti, voditi se estetikom čestitke za dan zaljubljenih. Onda vam je naredna faza da imate estetiku poklopca za bombonjeru. Ali ako gajite tu vrstu estetike, morate shvatiti da je onda posljednji nivo do kojeg možete da dobacite Villerov goblen. E sad, nikoga nećete, sem jednog malog broja pametnih i finih ljudi, odbiti od pozorišta ako ga radite u rangu, ponavljam, ta tri nivoa, čestitka za dan zaljubljenih, poklopac od bombonjere i Villerov goblen. Ali ako pravite pravo pozorište koje žulja, koje je na momente neprijatno, koje tjera na razmišljanje, koje odnesete preko praga kući, onda je to jedan put težeg otpora, ali jedan put koji vodi ka nečemu što se zove pozorište sa velikim P. Ljestvica je visoko postavljena i od gradskog pozorišta se u budućnosti očekuju kvalitetne predstave. Glumce očekuju gostovanja, pa ćemo tako u Bijeljini imati priliku da gledamo odlične gostujuće predstave, ali i one koje će tek da nam spreme domaći glumci. Novo izvođenje komedije ometene u razvoju je 12. marta u 20 časova. Što se tiče sljedećih premijera, mi smo razmišljali da li da idemo sa 3 ili sa 4 premijere, međutim odlučili smo da idemo sa 3 premijere u godini, jer je takva i financijska situacija, a i mislim da je bolje da se kvalitetnije odradi, da budu kvalitetne predstave, nego da imamo sad što prije što više predstava na uštrb ostalih, da kažem, kvaliteta. Tako da očekujemo sljedeću premijeru kraj maja, početkom juna, predstava srednjeg kapaciteta, to jest kamerna neka predstava, i jednu veliku predstavu, pod navodnicima veliku predstavu, očekujemo, znači, u novembru. Dobro pozorište treba da se bavi vlašću, razbijanjem predrasuda i suprotstavljanjem malograđanskim očekivanjima. Prva predstava gradskog pozorišta se bavi tim temama, stanjem u našem društvu i moralu. Publika se smijala, prekidala predstavu aplauzom, ispratila glumce višeminutnim frenetičnim aplauzom, a izašla sa suzama u očima. Na krilima ovakve premijere i na dobrim temeljima pozorišta koje su postavili komedijom ometenom u razvoju, glumci su pokazali da su u ovom gradu svi pocijenili publiku koja zna šta je pravo pozorište i koja će vjerno pratiti rad novoformirane ustanove kulture. Srpski pjesnik Ljubivoje Ršumović promovisao je danas u Narodnoj biblioteci Filip Višnjić u Bijeljini svoju knjigu Fazoni i fore 2, rađenu po televizijskoj seriji koja je 30 godina emitovana na radioteleviziji Srbije. Autor koji je objavio 92 knjige kaže da i u vijeku ubrzanog tehnološkog razvoja vjeruje u knjige i da se uvijek raduje susretu sa djecom koja su njegova najvjernija publika. Druga knjiga Fazona i fora Ljubivoja Ršumovića dovela je ovog poznatog pjesnika u Bijeljinu koji kaže da se uvijek kada gosti u našem gradu lijepo osjeća. Knjigu čija je promocija održana danas u Narodnoj biblioteci Filip Višnjić proslavila je serija Fazone i fore, a pjesnik podsjeća da su mu u stvaranju pomagala djeca i mladi ljudi koji su sa njim autori i knjige i serije. Tražio sam od njih da mi ispričaju svoje provale, kako oni to zovu, svoje cake, svoje fazone i fore i tako dalje, tako da su oni na neki način saradnici i autori uz mene. Kad kažem oni, mislim uopšte na decu, na mlade ljude koji su imali priliku da sarađuju sa njim. I mislim naravno i na svoju trojicu sinova koji su dali ime ovoj seriji, koji su predložili da Raša Popov bude taj ludi pronalazač koga sam ja izmislio. Nova vremena donijela su i nove dječje idole, pa i nove fazone i fore. Ja verujem u knjigu
Knjiga postoji 2500 godina, ako ne i više, u raznim oblicima. Kompjuter postoji, ajde da kažemo, 30-40 godina i on se usavršava, ali mislim da ne može da pobedi knjigu. To je trenutna fascinacija, ja ne bih hteo, novinari to naduvavaju mnogo kao, ja se sećam, bio sam brucoš u to vreme kad se pojavio prvi televizor u Knez Mihajlovoj u Beogradu u izlogu jedne radnje, pa smo išli uveče, pošto je davao samo dnevnik i još ponešto, da gledamo kroz staklo, onako čudo to. Novinari su tada govorili, gotovo je sa bioskopima, gotovo je sa pozorištima, to ćemo sve imati u kući. A evo, prošlo je od tada, koliko već, 70 godina, 60-70 godina, pa imamo i bioskop, imamo i pozorište, a imamo i televizor, ali primećujem da sve više ljudi izbacuje televizore kao jednu dosadnu stvar koja ih gnjavi u kući. Djeca u Bijeljini dočekala su slavnog pjesnika ovacijama, a on im je uzvratio fazonima i forama koje decenijama zabavljaju, nasmijavaju i podučavaju mlade generacije. Izbor za sportistu godine grada Bijeljina organizaciji Sembirskih novina biće održan večeras. Pripreme za izbor najboljih sportista i sportskih radnika grada Bijeljina za 2019. godinu traju od decembra, a do 10. januara, koji je bio određen kao poslednji rok za podnošenje predloga, u redakciju Sembirskih novina pristigao je veliki broj listi kandidata za sve kategorije i priznanja koja će biti dodijeljena na završnoj manifestaciji. O svim predlozima odlučuje žiri u sastavu predsjednik Boban Perić te članovi Mirsad Alajbegović, Dragan Tešić, Jasna Abdulahagić i Velimir Gojković. U nastavku grada servisne informacije, odnosno planirane isključenje električne energije. Sutra jutro pretežno oblačno, na sjeveru mjestimično sa slabom kišom ili rosoljom, u višim predjelima na istoku sa slabim provijavanjem snijega. Oko podneva postojaće uslovi za kišu u centralnom pojasu i na istoku, na jugu sa kraćim pljuskom, te po neku pahulju snijega u planinama na istoku. U ostalim predjelima oblačno i suvo. Kasnije, posle podne, raslojavanje i smanjenje oblačnosti od sjeverozapada, zapada preko jugozapada do juga, tako da će u tim predjelima biti i sunčanog vremena i sunčanih intervala. Od centralnih predjela na istoku ostaje pretežno oblačno, te i dalje uz mogućnost mjestimičnih i slabih padavina na krajnjem istoku uz rijeku Drinu. Vjetar će biti slab do umjeren, pretežno zapadni i sjeverozapadni, jutarnja temperatura od 0 do 5, a najviše dnevno od 7 do 12 stepeni. Za kraj ćemo se još jednom podsjetiti tema dana. Grad Bijeljina isplatio je sembirskim poljoprivrednicima 170.300 konvertibilnih maraka posticaja za prošlogodišnju proizvodnju, a u zavisnosti od dinamike priliva sredstava u budžet fonda isplate će biti nastavljene i u narednom periodu. Predstavom komedija Ometena u razvoju počelo se radom dugo očekivano gradsko pozorište Sembirija. Nakon dva vrlo uspješna izvođenja, novo je zakazano za 12. mart. Srpski pjesnik Ljubivoje Ršumović promovisao je danas u Narodnoj biblioteci Filip Višnjić u Bijeljini svoju knjigu Fazoni i fore 2, rađenu po televizijskoj seriji koja je 30 godina emitovana na radioteleviziji Srbije. Ovo izdanje gradskih vijesti i radio televizije Slobomir je završeno. Ponovo smo tu u 19.30.